Američki ambasador u Prištini Filip Kosnet izjavio večeras da će SAD zajedno sa Evropskom unijom raditi na postizanju međusobnog priznanja Beograda i Prištine. Kosnet je na svom Twitteru to napisao nakon sastanka sa izvestiocem Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom, sa kojim je, kako je naveo, razgovarao o zajedničkim interesima u dijalogu. Uživao sam u sastanku sa Lajčakom, sa kojim sam razgovarao o zajedničkim interesima u aktuelnom dijalogu. Vašingtonski sporazumi dopunjuju ovaj proces koji predvodi Evropska unija. Nastavit ćemo da radimo zajedno na postizanju zajedničkih ciljeva, normalizacije i uzajamnog priznanja Kosova i Srbije, napisao je Kosnet.